Sa prosjekom od 78.467 dinara, žitelji Sjenice primili su najveće neto plate prošlog mjeseca u Srbiji, pokazuju zvanični podaci Republičkog zavoda za statistiku. Prema ovim podacima, januarske plate u ovoj opštini bile su skoro dva puta veće nego ranijih mjeseci, a do skoka je najvjerovatnije došlo tako što su u nekoj od kompanija ili javnih ustanova tokom prošlog mjeseca isplaćene i zaostale zarade. Inače, prosječna januarska plata u Srbiji iznosila je 41.508 dinara, a poslije Sjenice najveće zarade primili su stanovnici Surčina 74.332 dinara. Kada je riječ o ostalim sandžačkim gradovima, najveće januarske plate su primili Novopazarci 36.943 dinara, a potom slijede stanovnici Priboja sa 32.133 dinara i Nove Varoši sa 31.988 dinara. Prosječne neto zarade u Prijepolju iznosile su 30.595 dinara, a u Tutinu 30.579 dinara.